Dragi naši pratioci, prošlo je više od godinu dana od nestanka dvogodišnje Danke Ilić, a sada nakon posljednje rekonstrukcije događaja u Banjskom polju, javnost je obaveštena o novom koraku u istrazi. Više javno tužilaštvo u Zaječaru zatražit će nova veštačenja. Ali šta to zaista znači? Kako saznajemo, postupajući tužilac će odmah po završetku izrade zapisnika sa rekonstrukcije naložiti saobraćajno i digitalno forenzičko veštačenje u pokušaju da se konačno dođe do istine. Materijal koji je prikupljen tokom višesatne rekonstrukcije je, kako kažu, izuzetno obiman i još uvek se detaljno analizira. Prema izjavama iz samog tužilaštva, cilj ovih novih veštačenja jeste da se skupi još više dokaza, kako bi se donela konačna odluka o daljem postupanju u slučaju protiv Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića, dvojice osumnjičenih koji su u ovom slučaju već 2 godine u fokusu javnosti. Iako tužilaštvo ne otkriva sve detalje, jasno je da će saobraćajni veštaci imati zadatak da se bave pitanjima vezanim za navodni udarac službenog vozila Fiat Panda u devojčicu Danka, koje su tog dana vozili upravo osumnjičeni. Prema sumnjama, devojčica je izletela iz dvorišta kuće svoje majke, nakon čega je udarena, uneta u automobil i po navodima njeno telo kasnije odbačeno na deponiju. Ipak, ključno pitanje ostaje isto: gde je telo Danke Ilić? Sumnja se da je telo možda pomereno sa prvobitne lokacije 2 dana nakon navodnog zločina, ali bez konkretnih dokaza i bez otkrivenog tela, slučaj ostaje obavijen maglom i sumnjom. Da podsjetimo, optužnica protiv osumnjičenih je već 2 puta ukinuta od strane Apelacionog suda u Nišu. Posljednji put 27. marta ove godine, kada su uvažene žalbe advokata i ceo slučaj je vraćen na dopunu istrage. A sada, nakon najave novih veštačenja, javnost se pita da li je ovo znak da su se institucije konačno trgnule ili još jedan pokušaj da se slučaj odugovlači dok istina polako tone u zaborav. Da li će ova veštačenja zaista doneti ključne dokaze? Da li će saobraćajni i forenzički stručnjaci moći da potvrde ili ospore tvrdnje koje se godinama vrte u krug? Dragi naši, vi ste od početka uz ovu priču. Vi ne zaboravljate. I zato vas pozivamo, pišite u komentarima šta mislite o najavljenim veštačenjima. Da li verujete da će konačno doneti odgovore? I hoće li neko odgovarati ako se dokaže da je ceo slučaj vođen pogrešno?